Finska profesorka koja je i funkcioner finskih socijaldemokrata, radila je kao stručni saradnik u Komisiji Savjeta Evrope za ispitivanje torture i kršenja ljudskih prava, rekla je za večernje novosti da se generalom Mladićem bavi zbog istorijskih kontroverzi koji prate ovaj slučaj. Pročitala sam sve što sam mogla da nađem u medijima što je ovaj čovjek navodno uradio ili rekao na TV-u i u novinama. Bila sam u Hagu gdje sam kroz dokumenta pratila njegovo suđenje. U BiH sam se sretala sa njegovim saradnicima, oficirima. Iz svega toga logičan zaključak je da je Mladić žrtva. Ona je navela da je preko interneta počela da traži integralne govore generala Mladića objavljene u svjetskim medijima, istraživala ih u bibliotekama u kojima se čuvaju mikrofilmovani novinski članci. Turpeinenova je ispričala da je prije 2 godine obišla mjesta u Bosni i Hercegovini gdje su se odigrali navodni Mladićevi zločini i u kojima još žive ljudi koji su bili učesnici ratnih događaja. Došla sam do zaključka da je Mladić žrtva propagande. On je bio čovjek koji je branio svoj narod i koji je držao vojničku riječ. Ona navodi da je počela rad na novoj knjizi o ljudima sa kojima je sarađivala baveći se politikom, a čiji je radni naslov Elizabeth Ren, Helena Ranta i Martti Ahtisaari kao sluge NATO-a. Renovu poznajem još otkako je bila finski ministar odbrane i kada je od SAD-a kupila avione Hornet F-18 krajem prošlog vijeka. Još tada mi je bilo neprijatno što jedan ministar zemlje kao što je Finska, kojoj ni od koga ne prijeti realna opasnost, toliko slavi dolazak ovih borbenih aviona. Ona je ocijenila da je Helena Ranta druga žena koja se ogriješila o Srbe svojim falsifikovanim izvještajima o događajima u Račku na Kosovu i Metohiji i o navodnom masakru nad Albancima koji je poslužio kao povod za bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije. Ta izvještaj je trebalo da odobri prvi finski forenzičar i patolog profesor Antti Penttilä, ali ona nikada izvještaj nije dostavila njemu nego generalu Williamu Walkeru. Ona je istakla da trećoj ličnosti u njenoj knjizi Martti Ahtisaariju, bivšem predsjedniku Finske i Nobelovcu, nimalo ne služi na čast uloga koju je za NATO odigrao protiv Srbije.